Dobroveče. Bliži se kraj svjetskog prvenstva u fudbalu, koje se ove godine održava u Kataru. Pored vrhunskog fudbala i neočekivanih iznenađenja, ovogodišnji mundijal obilježili su brojni skandali i kontroverze koje prate događaj još od dodjeljivanja domaćinstva zalivskoj zemlji, poznatoj po kršenju ljudskih prava. FIFA, organizator turnira, optužena je za primanje mita, dok je u okviru istrage o korupciji i pranju novca, u kojima je navodno umješan i Katar, uhapšeno i nekoliko evropskih zvaničnika. Svjetsko prvenstvo u Kataru i kontroverze koje ga prate, teme su večerašnjeg izdanja Pangeje. Dok navijači i ljubitelji fudbala prate svjetsko prvenstvo širom svijeta, ovogodišnji mundijal i njegovog domaćina, zemlju Katar u Persijskom zalivu, obilježili su i brojni skandali. Prvenstvo u Kataru, naime, bilo je kontroverzno od prvog trenutka, odnosno od 2010. godine, kada je FIFA toj zemlji dodijelila domaćinstvo. Kao veoma mala, ali izuzetno bogata država, sa oskudnom fudbalskom istorijom, nepogodnom klimom za održavanje sportskog turnira tokom ljeta, ali i bez uspješne kvalifikacije na svjetsko prvenstvo, za mnoge je bio šok kada je Katar pobijedio konkurenciju, zemlje kao što su Sjedinjene Američke Države, Australija, Južna Koreja i Japan. Odluka je dovela do brojnih optužbi za široko rasprostranjenu korupciju u FIFA, odnosno da su zvaničnici te organizacije primili mito kako bi Katar postao domaćin mundijala. Nezavisna istraga koju je naručila FIFA nije pronašla čvrste dokaze, ali istraga francuskih vlasti o korupciji još traje, dok je Američki savez 2020. godine optužio trojicu zvaničnika FIFA da su bili potplaćeni. Katarski zvaničnici, sa druge strane, negirali su optužbe da su kupovali glasove. Pod sličnom optužbom bili su i predstavnici prvenstva u Rusiji 2018. godine. FIFA je, naime, već bila pod istragom u Švajcarskoj i SAD-u zbog navoda da je Rusija na isti način postala domaćin prethodnog turnira, ali je oslobođena tih optužbi. Katar je za potrebe održavanja svjetskog prvenstva započeo program izgradnje bez presedana u proteklih 10 godina. Pored 7 novih stadiona, pokrenuto je na desetine velikih projekata, uključujući novi aerodrom, puteve, sisteme javnog prevoza, hotele i novi grad koji služi kao domaćin ovogodišnjeg mundijala. Ta zemlja se međutim našla na meti kritika zbog ophođenja prema 30.000 migrantskih radnika koji rade na tim projektima. Amnesty International, organizacija za zaštitu ljudskih prava, optužila je Katar da se služi prinudnim radom i saopštila da radnici u toj zemlji žive u lošim uslovima, plaćaju visoke naknade za zapošljavanje, te da im se ne isplaćuju plate i oduzimaju im se pasoši. Iako je katarska vlada od 2017. godine uvela mjere zaštite migrantskih radnika od rada na pretjeranoj vrućini, ograničila im radne sate i poboljšala životne uslove u radničkim kampovima, Human Rights Watch je u izvještaju iz 2021. saopštio da su strani radnici i dalje izloženi kaznenim i ilegalnim smanjenjima plate, kao i mjesecima neplaćenih plata za duge sate mukotrpnog rada. Prema istraživanju koje je sproveo Guardian prošle godine, od 2010. 6.500 radnika migranata iz Indije, Pakistana, Nepala, Bangladeša i Šri Lanke izgubilo je život u Kataru od 2010. Kako su naveli iz tog lista, stvaran broj umrlih je vjerovatno veći jer ove brojke ne uključuju podatke iz drugih zemalja koje šalju veliki broj radnika u Katar, kao što su Filipini i Kenija, dok istraživanje daje podatke samo za dio 2020. godine. Iako podaci o umrlima nisu kategorisani po zanimanju ili mjestu rada, grupe koje zastupaju radnička prava tvrde da je veoma vjerovatno da su mnogi od njih radnici na infrastrukturnim projektima za potrebe održavanja svjetskog prvenstva. Katarske vlasti i organizatori prvenstva su, međutim, odbacili te tvrdnje. Navode da su u toku radova na izgradnji infrastruktura za potrebe mundijala poginule 3 osobe, te da je zabilježeno još 37 smrtnih slučajeva koji nisu povezani sa radom. I think people need to put it into context. People need to look at this in a very scientific way. Mislim da ljudi to treba da stave u kontekst i da gledaju na smrt sa strane nauke. Koliko je umrlih radnika na ukupnom broju radnika koji rade u Kataru? A u Kataru, kao i u svakoj zemlji na svijetu, ima smrtnih slučajeva u građevinskoj industriji. Žao mi je,
Mislim da, nažalost, ljudi to nisu uspeli da stave u kontekst i pokušavali su da iznesu lažne cifre tokom proteklih 10 godina i da naruše reputaciju ovog svjetskog prvenstva i zemlje tako što su lažno preveličavali brojke. To je neodgovorno novinarstvo koje je narušilo reputaciju ovog svjetskog prvenstva i Katara. Za potrebe mundijala izgrađen je prvi privremeni stadion na kojem je održano 7 utakmica. Stadion 974, koji je dobio ime po pozivnom broju Katara, kao i broju kontejnera koji su korišteni u njegovoj izgradnji, sada je u fazi demontiranja, kako bi se mogao koristiti za druge sportske događaje u drugim dijelovima svijeta. Katar je stadion nazvao svetionikom održivosti u sklopu obećanja da će održati prvo svjetsko fudbalsko prvenstvo sa neutralnim emisijama ugljenika. Međutim, iz Organizacije za borbu protiv klimatskih promjena poručili su da je ta tvrdnja opasna, ali i obmanjujuća, ukazujući da bi ovo prvenstvo moglo proizvesti 3 puta više emisija ugljenika nego što je navedeno. Katar, kao konzervativna zemlja, se također suočio sa kritikama zbog tretmana LGBT plus zajednice. Istopolni odnosi i promocije istopolnih veza su nezakoniti, a kazne se kreću od novčanih pa do smrtne kazne, dok postoje izvještaji o korištenju terapije konverzije. Organizatori svjetskog prvenstva ipak tvrde da su svi dobrodošli da posjete zemlju i da gledaju utakmice, te da niko nije diskriminisan. Kao predstavnik katarske vlade nisam ovdje da sudimo o svačijim seksualnim orijentacijama. Samo bih želio da potvrdim da je svako od vas dobrodošao u Katar da prisustvuje utakmicama. Ovo je komunikacija na najvišem nivou od šefa države u Kataru. Uz kritike međunarodnih političara i grupa za ljudska prava, protesti su stigli i sa terena. Kapiteni 7 evropskih nacija koje se takmiče na prvenstvu obećali su da će nositi trake sa logom kampanje Jedna ljubav koja promoviše inkluziju u fudbalu i društvu. Međutim, samo nekoliko sati prije nego što su prvi igrači izašli na teren, FIFA je upozorila da bi prikazivanje traka bilo kršenje pravila te da bi zbog toga igrači dobili žuti karton. Timovi su ipak odlučili da neće žrtvovati na terenu. Svi se sjećamo riječi šefa FIFA, Gianni Infantino. Svi su dobrodošli. Za nas definitivno nije znak dobrodošlice kada vas izvedu sa stadiona ili vam prijete da će vas izvesti sa stadiona zbog takvog poteza. Ekipa Danske je ipak odlučila da nosi opremu sa jedva vidljivim logotipima kako bi izrazila protest. Šef FIFA, Gianni Infantino, koji je nedavno dobio još jedan mandat na toj funkciji, je prošlog mjeseca branio i kontroverznu odluku konzervativnih katarskih vlasti da zabrane prodaju alkohola na stadionima i objašnjavao da ne treba kritikovati stanje ljudskih prava u toj zemlji. Let me first assure you that every decision that is taken in this World Cup. Dozvolite mi prvo da vas sve uvjerim da je svaka odluka koja se donese na ovom svjetskom prvenstvu zajednička odluka Katara i FIFA. O svakoj odluci se raspravlja i odlučuje zajednički. Today I have very strong feelings. I can tell you that. Danas imam veoma jaka osjećanja, to mogu da kažem. Danas se osjećam Katarcem, danas se osjećam Arapinom, danas se osjećam Afrikancem, danas se osjećam gej, danas se osjećam invalidom. Danas se osjećam migrantskim radnikom. Arab. Today I feel African. U skandale povezane sa domaćinom svjetskog prvenstva u fudbalu umješani su i evropski zvaničnici. Naime, belgijska policija je u Briselu privela na ispitivanje grčku političarku Evu Kaili, jednu od potpredsjednica Evropskog parlamenta, njenog partnera, bivšeg italijanskog eurozastupnika Pjera Antonija Pancerija i još 3 osobe zbog sumnje na korupciju i pranje novca. Istraga se vodi zbog pokušaja jedne zalivske države da utiče na ekonomske i političke odluke Evropskog parlamenta, a mediji su objavili da je riječ upravo o Kataru. U okviru istrage izvršeno je 16 pretresa na 14 lokacija u Briselu, zaplijenjeno oko 600.000 eura gotovine, kao i računari i mobilni telefoni. Prema saopštenju Federalnog tužilaštva Belgije, sumnja se da su pojedinci u parlamentu, koji su bili na političkim ili strateškim funkcijama, dobijali značajne sume novca ili poklone u zamjenu za uticaj na odluke Evropskog parlamenta. Kailina partija u Grčkoj, socijalistički PASOK pokret za promjenu, javno se ogradila od njenih izjava u kojima je hvalila domaćina mundijala.
Naime, Kaili je ranije kazala da je svjetsko prvenstvo dokaz kako sportska diplomatija može da postigne istorijsku transformaciju zemlje, te tvrdila da je Katar lider u radničkim pravima. Nema razmišljanja. Odlučili smo da zajedno sa drugim kolegama iznesemo grupi evropskih socijalista i plenarnoj sjednici Evropskog parlamenta potrebu za jačanjem kontrolnih mehanizama i pravila. Kontrola onih koji su se bavili pitanjima uključujući zemlje kao što su Katar, Rusija i Azerbejdžan. Evropski parlament je u svjetlu tekućih sudskih istraga belgijskih vlasti suspendovao Kaili. Make no mistake, the European Parliament, dear colleagues, is under attack. Nemojte pogriješiti, Evropski parlament je na udaru, evropska demokratija je na udaru i naš način otvorenih, slobodnih demokratskih društava je na udaru. Neprijatelji demokratije za koje je samo postojanje ovog parlamenta, zlonamjerni akteri povezani sa autokratskim trećim zemljama, navodno su naoružavali nevladine organizacije, sindikate, pojedince, pomoćnike i članove Evropskog parlamenta u nastojanju da pokore naše procese. Iako vlasti nisu identifikovale zalivsku zemlju za koju se sumnja da je nudila novac i poklone evropskim zvaničnicima u zamjenu za političke usluge, nekoliko članova parlamenta, kao i neki belgijski mediji, povezuju istragu sa Katarom. Sa druge strane, Ministarstvo vanjskih poslova Katara je na Twitteru saopštilo da ta zemlja odbacuje sve pokušaje da se poveže sa optužbama za nedolično ponašanje. Svako povezivanje katarske vlade sa prijavljenim tvrdnjama je, kako kažu, neosnovano i ozbiljno dezinformisano. U međuvremenu svjetsko prvenstvo mnogima služi kao platforma kako bi skrenuli pažnju na dešavanje i probleme širom svijeta. This year's World Cup offers a great opportunity for athletes to be able to speak their minds. Ovogodišnje svjetsko prvenstvo nudi sjajnu priliku sportistima da iznesu svoje mišljenje. Ne samo da se prvenstvo emituje širom svijeta, već i te emisije kontrolišu velike korporacije koje se mogu, ali ne moraju složiti sa njihovim političkim izrazima. Imamo društvene medije koje omogućavaju sportistima da dopru do ljudi na neki način zaobiđu emitere kao što je Fox ili organizacije kao što je FIFA, kako bi iznijeli svoje stavove. To je direktan način na koji sportisti mogu da urade nešto na terenu ili kažu nešto u intervju prije utakmice, a zatim da daju više detalja na druge načine, kao što su društveni mediji. U današnje vrijeme ne treba da unosite politiku u sport. Slažem se sa tim. Ni igrači, ni sami fudbal. Ali mislim da mi kao pojedinci imamo pravo na slobodu izražavanja. A ovo je odlična prilika da pokažemo našu solidarnost sa palestinskim narodom. The government of Qatar is allowing same flag that says free Palestine. Palestine next to Israel. Vlada Katara dozvoljava da se ista zastava koja kaže slobodna Palestina, Palestina pored Izraela, prikazuje 20 minuta u igri Tunisa-Australije. Ali ako imamo ovakvu majicu na kojoj piše slobodan Iran ili zastavu poput moje koja kaže žene, život, sloboda, onda dolaze po nas, plašimo se. Plašimo se da nosimo majicu. Iran is a terrorist state as the same as Russia. Iran je teroristička država isto kao i Rusija. Rusija je također teroristička država. Oni ubijaju ljude u Ukrajini jedni i drugi. Iran šalje dronove da ubijaju Ukrajince, a također ubijaju ljude u Iranu. Dakle, ove dvije države su terorističke i svi moraju učiniti sve da ih zaustave. Sa druge strane, mnogi su ove godine odlučili da bojkotuju mundijal, poput kafića Fargo u Berlinu. Vlasnici su odlučili da preuzmu finansijski rizik i da ne prikazuju utakmice svjetskog prvenstva zbog kršenja ljudskih prava u Kataru. Znamo da se utakmice igraju u zemlji koja ima tako lošu situaciju sa ljudskim pravima, posebno kada je riječ o LGBT plus zajednici, ženama, kao i radnicima, migrantima. To su glavni razlozi zbog kojih bojkotujemo. Mi zapravo volimo da gledamo fudbal. Ovdje prikazujemo utakmice Bundeslige, druge lige i tako dalje. Također smo prenosili velike turnire. Turnir je, nažalost, obilježilo i smrt američkog sportskog novinara Granta Walla.
Vol, koji se ranije ove nedjelje žalio na respiratorne probleme, kolabirao je na svom sjedištu tokom produžetka utakmice između Argentine i Holandije. Novinar, koji je više od dvije decenije pisao za Sports Illustrated, više puta je kritikovao FIFA, dok mu je prvih dana u Kataru zabranjen ulaz na stadion zbog majice u duginim bojama. Pored kontroverzi, Mundijal u Kataru obilježilo i to što je reprezentacija Rusije diskvalifikovana zbog agresije te zemlje na Ukrajinu. Ovo je i prvo svjetsko prvenstvo u fudbalu na kojem su žene dijelile pravdu na terenu. Pratili ste Pangeu. Ja sam Jana Vlahović. Prijatno večer.